Bosna i Hercegovina je zemlja koja troši najviše energije po glavi stanovnika. Energetska efikasnost bila je i jedna od tačaka dnevnog reda redovne sjednice vlade Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona je na današnjoj sjednici usvojila kantonalni plan energetske efikasnosti za period 2019-2021. godina, a razlog kašnjenja usvajanja ovog plana leži u činjenici da je vlada Federacije Bosne i Hercegovine kasnila sa usvajanjem akcionog plana koji je trebao da definiše ciljne vrijednosti uštede energije u megavat satima po kantonima za 4 oblasti. To su znači stambeni, sektor javnih i komercijalnih usluga, industrija i saobraćaj. Za predmetni period Tuzlanski kanton bi trebao uštedjeti oko 52.575 megavat sati, a najveći doprinos uštedama daju mjere iz programa toplotne izolacije i rasvjete u javnim objektima, te projekti sufinansiranja zamjene postojećih kotlova na čvrsto gorivo kotlovima na pelet. Ukupna finansijska sredstva planirana za ovu namjenu iznose 4,5 miliona maraka, a najviše za program 5.6 koji iznosi 3 miliona 960 hiljada maraka, a za program 5.4 za stambene zgrade i porodične kuće predviđene 522 894 marke. Tjera li nas to Evropa na ozbiljniji pristup trošenja energije ili smo ipak sami prinuđeni mijenjati energetsku sliku? Upitali smo ministra Karadžina. Da je li ovo u principu dio nekog globalnog evropskog projekta energetske efikasnosti, jedan model iz tog projekta gdje se mi Bosna i Hercegovina, odnosno Tuzlanski kanton, uklapa ili ovo neka naša inicijativa da popravimo energetsku sliku? Oboje. Mi smo jednostavno obavezni da popravimo tu, što vi kažete, energetsku sliku. Druga stvar, mi imamo ugovore koji smo potpisali sa energetskom zajednicom koji podrazumijeva da povećamo energetsku efikasnost, kao što moramo uraditi dekarbonizaciju od određenih perioda, kao što moramo uraditi, imamo i mjere za smanjenje zagađenja iz termoelektrana, pa tačno se zna u periodu 2021-2030 koliko procenata moramo smanjiti da ne bismo plaćali penale, ali ja mislim i da nas Evropa ne tjera na to, mislim da nas jednostavno mi sami sebe trebamo natjerati, jer uštede koje budemo ostvarili bi se mogli usmjeriti na druge mnogo važne stvari kao što je recimo obrazovanje i nauka. Hvala lijepo. Još jedan podatak za ovu priču je jako važan, a to je da Europska unija u narednom kratkoročnom periodu planira smanjenje potrošnje energije po jedinici proizvoda za oko 70%, a koliko će Bosna i Hercegovina uspjeti pratiti europske tokove, ostaje da vidimo. Poučeni iskustvom do sada nam je to išlo jako teško. Za televiziju Sahar iz Tuzle, Refik Topić.